Naučna otkrića ne počinju uvek sa uzvikom Eureka. Našao sam često počinju sa običnom sumnjom, sa nekom vrstom nagoveštaja, sa osjećajem nemira. Ovako je Charles Moore opisao oštar preokret u svom životu. Neverovatna sudbina ovog čoveka poslužila je kao polazna tačka za naš dokumentarac. Uvid koji je sinuo Mooreu biće podsticaj za sve nas, za celo čovečanstvo. Počnimo od početka. Era velikih geografskih otkrića je odavno prošla, a niko od nas više ne misli da negde na zemaljskoj kugli još uvek postoje tamne tačke neotkrivenih kontinenata, arhipelaga ili ostrva. Čitajući avanturističke romane o piratima i konkvistadorima, naša mašta crta beskrajna plava prostranstva okeana i mora, egzotična ostrva zatrpana zelenilom, mnoštvom prelepih ptica, riba i životinja. Tako je mislio Charles Moore, playboy i jedriličar, sin vlasnika bogate hemijske kompanije. Charles je odrastao blizu Tihog okeana i od detinjstva je sanjao o morskim avanturama. 1997. godine učestvovao je na trci jahti Trans-Pas, koja se održala između Los Angelesa i Honolulua. Vraćajući se kući sa Havaja, iscrtao je svoju rutu kroz područje poznato kao Severno-Pacifički vrtlog. Posle nekoliko dana plovidbe, Charles je shvatio da je njegova jahta sa svih strana okružena đubretom. On i njegovi prijatelji uplovili su na đubrište. Prolazeći preko 1000 milja dubokog okeana usred ničega, nisam mogao da dođem na palubu, a da ne vidim komad plastike kako prolazi pored njega za nekoliko minuta. Snovi o romantičnim avanturama na ogromnim vodenim prostranstvima, egzotičnim zemljama i ostrvima sa čudnim životinjama i biljkama razbili su se nakon ovog putovanja. Površina okeana više nije oduševljavala svojom netaknutom lepotom. Plovidba kroz tone plastičnog otpada šokirala je i promenilo život Charlesa Moora. Ono što je trebalo da otkrije bilo je van njegovog razumevanja. Kapetan Moore je postao pionir, ali njegovo otkriće nije donelo radost, jer je otkrio ono što će se kasnije nazvati velikim pacifičkim kontinentom smeća. Charles se od bezbrižnog playboya transformisao u ozbiljnog čoveka i revnosnog branioca životne sredine. Nakon što je prodao svoje akcije u hemijskoj kompaniji svog oca, Moore je prihode iskoristio da osnuje ekološku organizaciju Algalita Marine Research AMRF, koja je počela da proučava ekološko stanje Tihog okeana. Putovanje Charlesa Moorea bilo je daleko od lakog. Dugo vremena njegovi izveštaji i upozorenja su bili odbacivani, a njegovo istraživanje nije shvatano ozbiljno. I za to su postojali razlozi. Okeanograf je pozivao vlade širom sveta da smanje proizvodnju i potrošnju plastike, dok bi istovremeno izdvajale značajna sredstva za njeno recikliranje. Njegov zahtev nije bio samo za malu, već za značajnu količinu novca. Ali Charles je ipak uspeo da postigne ono najvažnije, da uzdrma globalnu zajednicu ekologa i skrene pažnju na zagađenje plastikom svetskog okeana. U to vreme, on je, kao niko drugi, shvatio opasnost od onoga što se dogodilo okeanu i da to predstavlja pretnju životu na našoj planeti. I Charles je napravio prvi korak, odnosno razotkrio je problem. Ali kako ovo otkriće utiče na svakog od nas? Šta dalje? Kako sprečiti razvoj katastrofe? Da bismo odgovorili na ova pitanja, prvo moramo razumeti kako funkcioniše globalni sistem okeana i kako je bio toliko oštećen. Funkcije okeana. Okean je ogroman svet koji angažuje našu maštu i naučnu radoznalost. Okeanski ekosistemi, poput složenih mehanizama sata, održavaju delikatnu ravnotežu neophodnu za postojanje života na Zemlji. Okean funkcioniše kao prirodni klima uređaj za našu planetu. Akumulira toplotu i postepeno je oslobađa. Neverovatno je da samo 10-metarski sloj okeanske vode može da akumulira više toplote nego cela atmosfera Zemlje. Toplotni kapacitet okeana je jedinstveno svojstvo koje ublažava temperaturne fluktuacije između dana i noći i između godišnjih doba, leta i zime. Okeanske struje kruže oko planete, prenoseći toplotu i hranljive materije od ekvatorijalnih do polarnih geografskih širina i obrnuto. Ovaj proces ublažava ekstremne temperature.
Temperature okeana utiču na životni ciklus životinja i biljaka kako u okeanu tako i na kopnu. Okean aktivno utiče na atmosferske procese, doprinoseći stvaranju oblaka i padavina. Svakodnevno sa njegove površine ispari ogromna količina vode, koja se zatim kondenzuje u oblake i vraća se na zemlju kao kiša ili sneg. Ovo je važan proces koji obezbeđuje svežu vodu rekama, jezerima i zemljištu. Mikroskopske alge kao što je fitoplankton proizvode o 50% kiseonika koji ljudi udišu. Svaki drugi udah koji udahnemo daje nam okean. Okean je također dom milionima vrsta živih organizama, od sićušnih mikroba do veličanstvenih kitova. Ovdje su očuvane životinjske vrste koje postoje stotinama miliona godina. Okean je mesto gdje je život počeo, a budućnost naše planete zavisi od okeana. Okean je jedinstven, međusobno povezan organizam koji uključuje sve vodene resurse naše planete. Ali ispostavilo se da je ovaj neverovatno složen sistem života ozbiljno bolestan. A razlog za to je naš nepromišljen odnos prema plastici nakon upotrebe. Sama plastika je prilično izdržljiv i veoma zgodan materijal. Ali plastično zagađenje je otrov koji zagađuje okean. Charles Moore je prvi shvatio razmere ove katastrofe. Svakim danom naš okean postaje sve zagađeniji. Sve smo bliži trenutku kada će bolest postati nepovratna. Kao i kod bolesne osobe, prvi korak ka oporavku treba da bude uzimanje anamneze pacijenta i postavljanje ispravne dijagnoze. 2 godine nakon svog zapanjujućeg otkrića, Charles planira drugu ekspediciju da detaljno prouči takozvani kontinent smeća. Rezultati ove ekspedicije zadivili su naučnu zajednicu. Godine 1999. ovo je bilo pravo otkriće jer smo nakon analize naših uzoraka shvatili da u površinskim vodama ima 6 puta više plastike po težini nego zooplanktona, glavnog izvora hrane u tom ekosistemu. Činjenica da je plastika nadjačala žive organizme u okeanu uznemirila je mnoge ljude. Velika pacifička deponija smeća je zapravo najveća deponija smeća na planeti, koja ubrzano raste otprilike od 1950-ih. Okeanska deponija se proteže od zapadne obale Severne Amerike do Japana. Njegova površina varira i iznosi oko 1,6 miliona kvadratnih kilometara. Kanta za smeće sadrži najmanje 80.000 tona smeća. A ovo je samo vrh ledenog brega. Oko 70% plastike završava na dnu okeana, gdje se mogu sakriti značajne količine otpada. Niko ne zna koliko smeća zapravo sadrži veliko pacifičko smeće. Subtropski vrtlog Severnog Pacifika je prevelik za proučavanje naučnika. Merenja su pokazala da veliko đubre raste katastrofalnom brzinom. Od 2015. do 2022. godine prosečna težina plastike u njemu porasla je 5 puta. Istovremeno, broj malih plastičnih fragmenata porastao je 10 puta. Markus Eriksen, direktor nauke u Fondaciji za istraživanje mora Algalita, SAD, rekao je: u početku su ljudi pretpostavili da je ovo ostrvo plastičnog otpada, po kome se skoro moglo hodati. Ovaj stav je netačan. Konzistencija mrlje je veoma slična plastičnoj supi. Veliko smeće postaje 7. kontinent planete. Ali nije jedini. Trenutno naučnici broje 5 velikih nakupina smeća, 2 u Atlantskom i Tihom okeanu i 1 u Indijskom okeanu. Milioni tona plastike i drugog smeća plutaju u okeanima. Prema istraživanjima, do 80% smeća na ovim mestima je plastični otpad. Ostrva smeća rastu katastrofalnom brzinom. Ako ti i ja pogledamo oko sebe, otkrićemo sljedeće. 8 od 10 stvari oko nas je napravljeno od plastike. Spavamo na jastucima sa plastičnim punjenjem, peremo zube plastičnim četkicama za zube, pijemo iz plastičnih flaša. Ovaj film gledate na ekranu plastičnog televizora, laptopa ili telefona. Jednostavno je nemoguće zamisliti naš savremeni život bez ovog materijala. Svet oko nas je postao plastičan.
Plastika je jedan od glavnih problema sa kojima se čovečanstvo danas suočava. Odlučili smo, pošto je zagađenje plastikom ignorisano, da preuzmemo inicijativu i počnemo da stvaramo ono što je kasnije postalo poznato kao veliko plastično buđenje. Buđenje do spoznaje da je ovaj materijal verovatno najčešći u našem svakodnevnom životu. Volim da kažem da posle spavanja provodimo najviše vremena otvarajući plastičnu ambalažu, jer previše vremena provodimo samo pokušavajući da izvučemo stvari iz plastike koja pokriva bukvalno sve. Koje su strašne posledice nekontrolisanog odlaganja plastičnog otpada u vode Svetskog okeana? A glavni problem je što se plastika, za razliku od drugih supstanci, ne raspada. Ostaje u okruženju. Ne prolazi kroz normalan ciklus biorazgradnje. Na kraju krajeva, izmišljen je da pobedi prirodno raspadanje. Tako je, prevladavši prirodno raspadanje, postao stalni deo naše sredine. Dakle, sada imamo opštu predstavu o tome šta je kontinent smeća. Njegova površina je zaista ogromna i stalno se povećava. Ali šta se dešava na mestu ove bolesti? Možda plastika samo lebdi na jednom mestu i postepeno tone u dubine okeana, gde se raspada pod ogromnim pritiskom. Možda u tome nema ništa loše. Dakle, šta smo naučili do danas? Razlaganje plastike na mikro i nanočestice. Plastika je sada jedan od vodećih uzroka smrti morskog života i treba je istražiti kao ubicu. On je grabežljivac koji ubija, ali nikada ne jede. Šta više, sam postaje predmet potrošnje puni stomak, ali ne daje nikakvu hranljivu vrednost. On ima mračnu, zlokobnu stranu koja ubija i konzumira i ubija. Dakle, davi se i puni stomake, čineći to sve više i više. I to samo na nivou mikroplastike. Više od 400 miliona tona plastičnog otpada se proizvede širom sveta svake godine, a očekuje se da će se ova cifra utrostručiti do 2040. godine. Oko 11 miliona tona plastike uđe u svetske okeane svake godine, što je ekvivalentno više od jednog kamiona plastike koji se baci u naš okean svakog minuta. U našim okeanima trenutno ima oko 200 miliona tona plastike. Istraživanja pokazuju da će do 2050. godine količina plastike u okeanu verovatno nadmašiti sve ribe. Plastici je potrebno 500 do 1000 godina da se razgradi. Agencija za zaštitu životne sredine saopštila je da skoro 100% plastike koju su ljudi ikada stvorili još uvek postoji. Ovo smeće ne nestaje, samo se gomila. To je kao kanta za otpadke u dvorištu, gde samo smeće iznosimo, ali ga niko ne pokupi i ne odnese. Kako bi taj kontejner za smeće izgledao posle mesec dana? Plastični otpad u vodenom stubu biva zarobljen okeanskim strujama, prenosi se u centralne regione okeana i formira čitava ostrva. Ovde možete pronaći mreže za pecanje, flaše za jednokratnu upotrebu, ambalažu, toaletne daske, lutke, saobraćajne čunjeve, fudbalske lopte, gumene patke, pa čak i televizore. Plastika se ne raspada. Ali pod uticajem talasa, slane vode i sunčeve svetlosti, raspada se na male čestice, ponekad čak i nevidljive za oko. Ove male čestice mikro i nanoplastika zadržavaju polimernu strukturu. Propadanje se dešava sve do molekularnog nivoa. Količina mikroplastike, koliko je ima? Mikroplastične čestice su poput složenog mozaika. Napravljeni su od različitih vrsta plastike i hemijskih aditiva koji se menjaju u zavisnosti od stepena razgradnje i izloženosti životne sredine. Stoga se mikroplastika u okruženju ne može smatrati nečim fiksnim i nepromenljivim. Proučavanje je prava zagonetka.
Iako je tačna količina mikroplastike u okeanima nepoznata zbog tehničkih poteškoća u njenom otkrivanju, možemo napraviti teorijske proračune da bismo razumeli razmere ove pretnje. S obzirom da trenutno u okeanima ima oko 200 miliona tona plastičnog otpada, možemo sprovesti misaoni eksperiment. Ako svu plastiku koja se nalazi u okeanima podelite na čestice veličine 50 nanometara, uzimajući u obzir njihovu gustinu i zapreminu svetskog okeana, dobit ćete zaista zastrašujuću cifru. Svaki litar okeanske vode će sadržati 286 miliona ovih mikročestica. U stvarnosti, još uvek nije sva plastika u obliku mikro i nanoplastike, ali razumemo da će se pre ili kasnije sva ova plastika neizbežno raspasti u bezbroj nanočestica. Već danas naučnici pronalaze mikroplastične čestice u svakoj kapi okeanske vode. Istovremeno, u okeanu postoje zone njegove povećane koncentracije. Većina globalnih naučnih studija koje opisuju razmere i zapreminu plastičnog zagađenja mora ograničene su na površinski sloj okeana. Istraživanja pokazuju da na površini svetskih okeana pluta oko 358 triliona čestica mikroplastike. Međutim, sve je više dokaza da postoje nebrojeni bilioni mikroplastičnih čestica u dubljim vodama i sedimentima morskog dna. Laka plastika lebdi na površini, dok gušća plastika ili ona u kojoj žive morski organizmi tone na morsko dno. Procenjuje se da oko 50% plastike iz gradskog otpada ima veću gustinu od morske vode, pa lako tone na dno i nosi se dubokomorskim strujama, akumulirajući se u koritima i depresijama. Mikroplastika je čak pronađena na najdubljoj tački okeana, na dnu Marijanskog rova. U stvari, nije površina okeana već duboko morsko dno glavno mesto akumulacije mikroplastičnih ostataka. Kao rezultat, čitavo dno okeana postepeno je prekriveno plastičnim pokrivačem. Međutim, podaci o zagađenju okeana mikroplastikom su podcenjeni i, u stvari, stvari su mnogo gore. Nemaju svi pristup veoma sofisticiranoj i skupoj opremi i alatima za uzorkovanje, objašnjava Melanie Bergman, biolog sa instituta Alfred Wegener u Nemačkoj. Ona procenjuje da se do 90% morske mikroplastike može propustiti standardnim metodama uzorkovanja, jer je premala da bi se otkrila. Najveća koncentracija plastike nalazi se na mestima za smeće. Ove okeanske deponije su svojevrsne fabrike u kojima se odvija kontinuirani proces formiranja mikroplastike. Kao što se virus širi po celom telu kroz krv, tako se mikroplastika širi svetskim okeanima, okeanskim strujama. Pošto su okeanski vrtlozi prisutni u svim svetskim okeanima, akumulacija mikroplastike se dešava na globalnom nivou. Čak ni tako napušteno mesto kao što je Arktik nije izuzetak. Studije ledenog jezgra su pokazale da je nivo zagađenja mikroplastikom u Arktičkom okeanu 2 reda veličine, ili 100 puta, veći nego u Pacifičkom vrtu. Pored 2 sloja zagađenja, površinskog i donjeg, koncentracija mikroplastike značajno raste i u drugom području, termoklini. Ovo je sloj vode u kome dolazi do nagle promene temperature, a zbog gradijenta velike gustine, mikro i nanoplastične čestice se zaglavljuju u ovim slojevima i ostaju tamo dugo vremena. Zamislite okean kao slojevitu tortu. Svaki sloj ima svoju jedinstvenu temperaturu i gustinu, a mikroplastika je zarobljena na granicama ovih slojeva. Pored toga, mikroplastiku mogu preneti u okean živa bića koja je gutaju, vare i izlučuju. Sada je neporecivo da je mikroplastika svuda. Prisutan je u svim vodenim tijelima, pošto su okeani, rijeke i jezera na našoj planeti međusobno povezani. Ali neki mogu prigovoriti, pa, dobro, neka bude. Ali mikroplastika je toliko mala da ne moram da brinem o njoj. Na kraju krajeva, ja to ne vidim u vodi koju pijem ili paradajzu u mojoj salati, iako su uzgajani koristeći vodu koja je deo međusobno povezanog globalnog ciklusa vode. Možda nije toliko opasan. Ali da li je ovo istina? Mikroplastika, izvor toksina i bakterija.
Kada je izložena suncu i talasima, plastika se raspada na manje čestice, oslobađajući boje, plastifikatore i druge hemikalije se ispiru iz nje u vodu okeana. Mnogi od njih su toksični. Ovako se okeanska voda pretvara u otrovnu supu. U ovoj supi, proces razlaganja plastike na mikro i nanoplastiku neprestano traje, a okean postaje sve toksičniji. Istraživanja su pokazala da je nanoplastika toksičnija od mikroplastike jer ima veću sposobnost, poput sunđera, da apsorbuje zagađivače iz vode i vazduha. Površinu plastičnog otpada naseljavaju štetne alge, kolonije bakterija i gljivica, gde se brzo razmnožavaju. Plastična ostrvca su izvor patogenih mikroorganizama koji mogu izazvati opasne bolesti kod ljudi i životinja. Osim toga, plastični otpad može postati most kroz koji obalni organizmi ulaze u otvoreni okean, narušavajući krhku ravnotežu ekosistema. Tako ova ostrva smeća postaje leglo opasnih bakterija koje predstavljaju pretnju za sva živa bića. Mikroplastika ubija žive organizme. Plastika ima ozbiljan uticaj na morske ekosisteme. Više od 1 milion morskih ptica i 100.000 morskih životinja ugine svake godine od plastičnog zagađenja. 100% beba morskih kornjača ima plastiku u stomaku. Ako koral dođe u kontakt sa plastikom, verovatnoća da će se razboleti povećava se sa 4 na 89%. Ovo je katastrofa, jer korali su dom za 1/4 morskog života. Veliko izumiranje kroz koje sada prolazimo je kao izumiranje koje je zbrisalo dinosauruse, i ono će ponovo izbrisati život na planeti i u tome ima istine. Život se zaista uništava. Verujem da život u okeanu sada umire zbog plastike. I na kopnu, zbog klimatskih promjena, a takođe i zbog plastike. Mikroplastika je toliko mala da je proguta plankton. A plankton je osnova lanca ishrane. Mnoge vrste morskog života se hrane njime. Oni koji ne jedu plankton jedu one koji su već jeli plankton. Tako mikroplastika ulazi u lanac ishrane. Što je riba veća, sadrži više mikroplastike. Najveća životinja koja je ikada živela na zemlji ujedno je i najveći potrošač mikroplastike, prema studiji. Svaki kit pojede do 43,6 kg plastike dnevno. Šta više, kitovi ne dobijaju plastiku direktno iz vode, 99% mikroplastike ulazi u tela životinja kroz hranu. To jest, ova supstanca je već unutar plena koji kitovi konzumiraju. Vredi napomenuti da manje veličine mikroplastike imaju opasniji uticaj na organizme na ćelijskom nivou. Plastika nanoveličine prolazi kroz ćelijske membrane i ne izlučuje se iz tela, jer ostaje unutar ćelija. Šta više, mikro i nanoplastika oštećuje DNK unutar jezgra. Plastične čestice same po sebi sadrže toksične supstance, plus su apsorbovale organske zagađivače iz morske vode, a pored toga, već su dom kolonijama bakterija. I na kraju, zajedno sa morskim plodovima, sve ovo ulazi u ljudsko telo. Dakle, u stvari, mi ne jedemo samo svoje đubre, mi jedemo smeće prepuno toksina, bakterija i gljivica. Pored toga, mikro i nanoplastika ulazi u naše telo sa drugim prehrambenim proizvodima, vodom za piće, vazduhom i morskim povetarcem. Sada znamo da se mikroplastika pretvara u nanoplastiku. Dolazi u vazduh, u našu vodu, u našu hranu, pa čak i u naše povrće. Iako se u početku mislilo da je to veliki problem samo za morska stvorenja, sada je očigledno da je to problem za svakog čoveka, za sve ekosisteme, za sva staništa. Pa, sada znamo da plastika izaziva bolest. Plastika skraćuje život. Mikro i nanoplastika se akumulira u krvotoku i distribuira se kroz različite ljudske organe. Mikroskopske plastične čestice već su pronađene u krvi, mozgu, srcu, plućima, majčinom mleku, placentu, a nedavno i u penisima, testisima i uzorcima ljudske sperme. Toksične supstance koje se oslobađaju iz plastike ometaju endokrini sistem.
To dovodi do ozbiljnih posljedica, od neplodnosti i hormonske neravnoteže do povećanog rizika od raka, uključujući rak dojke, jajnika i prostate. Hemijski aditivi u plastici također negativno utiču na kardiovaskularni sistem i povećavaju rizik od ateroskleroze. Prodorom u mozak, mikro i nanočestice plastike povećavaju verovatnoću neurodegenerativnih poremećaja kao što su Alzheimerova i Parkinsonova bolest. Udisanje plastičnih čestica može izazvati astmu, pa čak i rak pluća. Vodonične veze su ključna sila vezivanja koja organizuje materiju u visoko organizovane strukture. Kako pokazuju studije, u prisustvu nanoplastike, molekuli proteina se deformišu zbog formiranja jakih vodoničnih veza između nanoplastike i proteina. Ali svi živi organizmi se sastoje od proteina. Njegova deformacija može imati ozbiljne biološke posljedice, utičući na funkcionisanje ćelija, tkiva i organa. Ovo ugrožava postojanje celog života na planeti. Kao što vidimo, problem kontinenta smeća, gdje se plastika raspada na mikročestice i širi se po svim vodama planete, pokazao se mnogo širim. Prvi glavni zaključak je da se problem mikro i nanoplastike tiče svih ljudi i svih živih bića na ovoj planeti. Napominjemo da je nanoplastika još opasnija od virusa, jer ako virusi prodru u ćelije, onda nanoplastika ide dalje, odnosno utiče na molekule proteina. A pošto su sva živa bića izgrađena od proteina, nanoplastika predstavlja direktnu pretnju životu na Zemlji, šta više, čak je u stanju da utiče i na nosioca genetske informacije DNK, što verovatno može dovesti do prekida u njenim lancima i mutacija gena. Dakle, problem plastike već se definitivno tiče svakog od nas. Ali to nije sve. Jer, iznenađujuće, količina plastičnog otpada u okeanu ubrzano raste, kao i broj i težina prirodnih katastrofa. I tu se postavlja pitanje, da li postoji veza između mikro i nanoplastike koja je prodrla u svaku kap vode i šta se dešava sa klimom? Ili možda ovdje nema veze i vreme će se uskoro vratiti u normalu. Ali pre nego što odgovorimo na ova pitanja, hajde da pogledamo šta se dešava sa klimom. Grejanje okeana. Izveštaj UNESCO o stanju okeana iz 2024. godine daje zabrinjavajuću sliku. Stopa zagrevanja okeana se udvostručila za 20 godina, a sadržaj toplote u okeanu dostigao je najviši nivo. Studija pokazuje da dok su se okeani stalno zagrevali između 1955. i 1986. godine, zagrevanje se značajno ubrzalo u posljednjih nekoliko decenija. Godine 2023. zabeležen je apsolutni rekord temperatura površine okeana u zabeleženoj istoriji, a 2024. je nastavila ovaj trend. Temperatura površine okeana je rekordno visoka 15 uzastopnih meseci. Po prvi put u istoriji, prosječna godišnja temperatura na planeti porasla je za 1,5 stepeni Celzijusa iznad predindustrijskog nivoa. Ali upravo je to pokazatelj koji je, prema ekspertima, kritični prag nakon kojeg će se čovečanstvo suočiti sa klimatskim šokovima velikih razmjera. Ovo povećanje se očekivalo do sredine 21. veka, a zapravo smo ga već prešli. UN procenjuju da se očekuje da će se ovaj trend nastaviti, sa porastom globalnih temperatura za skoro 3 stepena Celzijusa u ovom veku. Jeff Smith, profesor emeritus primenjene fizike na Tehnološkom univerzitetu u Sidneju, rekao je da 70-godišnji podaci pokazuju da se temperature okeana i ukupna količina energije uskladištene u okeanima ubrzavaju. Sadašnji naučni modeli, s obzirom na kontinuirano povećanje gasova staklene bašte u atmosferi, ne predviđaju tako preteće ubrzanje, rekao je profesor Smith. Istovremeno, tokom proteklih 60 godina, okeani na velikoj dubini zagrejali su se 15 puta brže nego u prethodnih 10.000 godina. To znači da procesi globalnog zagrevanja nisu ograničeni samo na gornje slojeve vode, već utiču i na duboke delove okeana.
gde sunčevi zraci ne prodiru. Zagrevanje vode na takvim dubinama zahteva ogromne količine energije, što ukazuje na razmere problema. Naučnici procenjuju da bi se okean zagrevao brzinom kojom je sada, potrebna energija bi bila ekvivalentna količini koja se oslobađa detonacijom 7 atomskih bombi veličine Hirošime svake sekunde tokom godine. To su kolosalne brojke koje postavljaju pitanje: odakle tolika energija? Kako temperature rastu, okeanske vode stalno rastu, preteći da zahvate čitave obale. Tokom više od 2 veka, nivo svetskog okeana je porastao za 21 cm, a za poslednjih 30 godina za 10,1 cm. Raste 2,5 puta brže nego prethodnih godina, a rast se nastavlja. Ako se trend nastavi, milioni ljudi će postati izbeglice, primorani da napuste svoje domove i potraže utočište daleko od mora. Takođe, od 1960-ih, okean je izgubio 2% kiseonika zbog porasta temperature vode i zagađivača sadržanih u njemu, uključujući industrijski, kućni i poljoprivredni otpad. Obalne vrste se guše zbog opadanja nivoa kiseonika. Identifikovano je oko 700 mrtvih zona, gde gotovo da i nema morske flore ili faune. Zagrevanje okeana dovodi do češćih i ozbiljnijih ekstremnih vremenskih pojava kao što su poplave, tajfuni i ekstremne padavine. Sve ovo ugrožava ekosisteme planete i živote milijardi ljudi. Svake godine se ovaj proces ubrzava, a promene postaju sve uočljivije. Nenormalan porast prirodnih katastrofa. Okean, koji je dugi niz godina igrao ulogu prirodnog regulatora klime, sada i sam postaje izvor destruktivnih pojava. Nenormalne padavine i poplave. Zagrevanje okeana povećava isparavanje, zasićujući atmosferu vlagom, koja se zatim pretvara u intenzivne padavine. A evo kako se promenila količina nenormalnih padavina u Evropi od 2000. godine. Rekordi padavina dostižu nove nivoe. Mesečne padavine koje padnu u jednom danu više nikoga ne iznenađuju. Godišnji nivoj padavina za nekoliko dana ili čak sati su nova realnost. U Iranu je za 3 dana palo vrednosti od skoro 4 godine padavina. Oman je za samo jedan dan primio onoliko kiše koliko bi za 2 godine. A u Ujedinjenim Arapskim Emiratima je za samo 24 sata pala zapanjujuća količina padavina u vrednosti od 5 godina. Sa ovakvim padavinama nemoguće je izbeći razornu katastrofalnu poplavu. Nažalost, jasan primer za to bila je smrtonosna poplava u Španiji. Region Valencije primio je više od godinu dana padavina za samo 8 sati. To je rezultiralo razornim poplavama koje su ubile više od 220 ljudi i pretvorile gradske ulice u nered od blata, pokvarenih automobila i razrušenih domova. Poplave bez presedana, koje su u toku, pogodile su južni Brazil od kraja aprila. U katastrofi je poginula 181 osoba. Više od pola miliona ostalo je bez krova nad glavom. Poplave su odnele stotine života u severnim provincijama Afganistana. Pobesnele reke vode i blata opustošile su naseljena mesta. Poplave su izazvane neprestanim padavinama koje su usledile posle duge suše. Prolećne poplave 2024. godine u Rusiji postale su prava katastrofa. Pogođeno je 39 regiona zemlje. Najteža situacija se razvila u Orenburškoj oblasti. Ovakve poplave u regionu u čitavoj istoriji posmatranja nije bilo. Kazahstan se suočio sa najvećim poplavama u poslednjih 80 godina. Pogođeno je 10 od 17 regiona u zemlji. Evakuisano je oko 100.000 ljudi. Statistika poplava. Ako je 70. godina prošlog veka bilo samo 260 teških poplava tokom 10 godina, onda je u periodu od 2014. do 2023. godine broj poplava porastao na 1700, odnosno bilo ih je 6,5 puta više. U Evropi su ekstremne padavine postale 44 puta češće u poslednjih 5 godina nego 2000-ih. Godine 2024. vreme između kataklizmi počelo je još više da se smanjuje, a njihova snaga je toliko porasla da ljudi nisu imali vremena da se oporave od prethodne katastrofe, jer su se ponovo našli u epicentru destruktivne stihije, a posledice po privredu i infrastrukturu protezale su se mesecima ili čak godinama.
Snežne padavine. Snežne padavine takođe obaraju sve istorijske rekorde. Prošle zime velike snežne padavine zahvatile su evropske zemlje, SAD, Kanadu, Rusiju, Kazahstan, Kinu, Tursku, Japan i mnoge druge regione. Preko 90% teritorije Mongolije bilo je prekriveno snegom, ponegde i preko 1 metra dubine. Stočarski regioni pretrpeli su katastrofalnu štetu. Oko 4 miliona grla stoke je umrlo od gladi i iscrpljenosti. Temperaturne anomalije. U 2024. godini skoro sve zemlje su iskusile i nastavljaju da doživljavaju rekordne toplotne talase. Dana 15. marta, Prag, Češka republika, gde prosečna maksimalna temperatura obično ne prelazi 9 stepeni Celzijusa, zabeležio je novu maksimalnu temperaturu od plus 18,6 stepeni Celzijusa po prvi put u 249 godina posmatranja. April je u Evropu doneo i temperaturni haos bez presedana. Za samo 10 dana oboreni su toplotni rekordi u 128 zemalja sveta. U većini evropskih zemalja u aprilu su temperature bile više nego obično usred leta. Istovremeno, primećena je jedna od najdramatičnijih promena temperature u zabeleženoj istoriji. Slovenija je u samo jednom danu zabeležila rekordno zahlađenje od više od 26 stepeni Celzijusa. U Indiji su maksimalne temperature u aprilu dostigle 46 stepeni Celzijusa, daleko iznad normalnih 35 stepeni Celzijusa. Ljudi ne mogu da izdrže takvo toplotno opterećenje. Nakon što su policajci počeli da gube svest tokom rada na ulici, u njihovu opremu uvedeni su klimatizovani šlemovi. U Meki, u Saudijskoj Arabiji, temperature nisu padale ispod 40 stepeni Celzijusa nekoliko dana za redom u junu. Ekstremne vrućine poklopile su se sa Hadžom, gde je samo u jednom danu, 16. juna, više od 2700 hodočasnika doživelo toplotni udar. Ljudi su po nesnosnoj vrućini padali pravo na ulice. Tragično, život je izgubilo najmanje 1300 ljudi. Tornada i mikroburst. Povišene atmosferske temperature i vlažnost stvaraju uslove za nastanak snažnijih oluja, koje često rezultiraju stvaranjem tornada. Tokom proteklih decenija, prosečan godišnji broj tornada u Evropi porastao je 18 puta. I postali su mnogo moćniji. 28. septembra, razorni tornado prošao je Moskovskom oblasti. Tornado ove snage u jesen u umerenim geografskim širinama je potpuno anomalna pojava. Poslednjih godina, atmosferski mikroburst je počeo da se dešava sa alarmantnom učestalošću. Kada udari o tlo, silazni tok vazduha izaziva horizontalne udare vetra koji mogu dostići brzinu od 130 km/h. To je kao da sa neba sipate ogromnu kantu vode u radijusu od oko petka. Oni mogu biti veoma lokalni, kao što se desilo u Brazilu. Ovde je uništeno sportsko igralište, a od njega nije ostalo skoro ništa osim ruševina i smeća, kao da je došlo do eksplozije. Ali zgrade u blizini ostale su netaknute, čak ni krhki solarni paneli nisu oštećeni. Vredi napomenuti da se mikroburst ne mogu predvideti. To ih čini još opasnije. Uragani i oluje. Uragani su počeli da se spuštaju na područja koja su se ranije smatrala bezbednim. U čitavoj istoriji posmatranja, samo 3 uragana pogodila su Meksičku obalu u oblasti grada Acapulca. A 2 od njih su u roku od manje od godinu dana. Uragan Otis u oktobru 2023. i uragan John u septembru 2024. koji je postao prava noćna mora za stanovnike Meksika. Praktično se raspršivši i otisnuvši u okean, iznenada se ponovo pojačao i još većom snagom udario u zemlju. Tajfun Yagi doneo je ogromne količine kiše u Vijetnam, pri čemu je poginulo najmanje 300 ljudi, a na stotine je povređeno. Tropski uragan Helene postao je najmoćniji od početka meteoroloških posmatranja. Smrtonosna oluja ubila je najmanje 230 ljudi u 6 država. Istovremeno, američka ekonomija je pretrpela štetu u iznosu od približno 250 milijardi dolara. Manje od 2 nedelje kasnije, još jedan snažan uragan, Milton,
pogodio je državu Florida. Trebalo mu je nešto više od 12 sati da ojača iz kategorije 1 do najviše, kategorije 5. Filipine je pogodila serija prirodnih katastrofa, bez presedana, sa 6 tajfuna koji su pogodili zemlju za manje od mjesec dana, uključujući 4 za samo 10 dana. Katastrofe su odnele živote najmanje 171 osobe i nanele značajnu štetu privredi zemlje. Tajfuni su pogodili 9 miliona ljudi. Intenzitet i učestalost nevremena su također u porastu. Od 12. septembra najmoćnija oluja posljednjih decenija Boris zahvatila je zemlje centralne i istočne Evrope. Poginulo je 26 ljudi, a ekonomija EU je pretrpela milijarde dolara štete. Naravno, dali smo samo mali deo onoga što se sada dešava sa klimom. Spisak ovih anomalija može se nastaviti veoma dugo. Ali čak i iz onoga što smo rekli, postaje jasno da je klimatska situacija bukvalno neobjavljeni rat čovečanstvu. Zadaju nam se udarac za udarcem. A ako u stvarnim vojnim akcijama protivnici mogu da se dogovore i polože oružje, onda se ne možete dogovoriti sa klimom. A ipak možemo i moramo da je pobedimo. Pričat ćemo o ovome kasnije. U međuvremenu, moramo razumeti zašto se sve ovo dešava. Zašto se okean zagreva? Hipoteza. Glavni priznati faktori koji utiču na zagrevanje okeana su gasovi staklene bašte kao što je CO2. Ovi gasovi pomažu u zadržavanju toplote u atmosferi i zagrevaju gornje slojeve vode. Međutim, postoje i drugi faktori koji također mogu igrati značajnu ulogu. Pogledajmo dva grafikona. Grafikon povećanja koncentracije plastike u okeanima tokom posljednjih decenija. Vidimo da se količina plastike u okeanu ubrzano povećava od sredine 20. veka, što se poklapa sa periodom ubrzanog industrijskog razvoja i masovne proizvodnje plastičnih proizvoda. Grafikon porasta temperature okeana u istom periodu. Ovaj grafikon pokazuje paralelno povećanje prosječnih temperatura površine okeana koje je također primećeno od sredine 20. veka. Upoređivanjem ova dva grafikona možemo uočiti određenu korelaciju između povećanja koncentracije plastike u okeanima i povećanja njihove temperature. Ovo sugeriše da bi zagađenje plastikom moglo biti značajan, ali potcenjen faktor zagrevanja okeanskih voda. Upoređivanjem ova dva grafikona možemo uočiti određenu korelaciju između povećanja koncentracije plastike u okeanima i povećanja njihove temperature. Ovo sugeriše da bi zagađenje plastikom moglo biti značajan, ali potcenjen faktor zagrevanja okeanskih voda. Jedinstvene karakteristike vode. Voda je jedna od najjedinstvenijih i najmisterioznijih supstanci na Zemlji, koja supstanca stoji iza jednostavne hemijske formule H2O i zašto ima jedinstvenu strukturu i ništa manje jedinstvena svojstva. Pre svega, molekul vode je najmanji među sličnim triatomskim molekulima. Iznenađujuće je harmoničan i uklapa se u proporcije zlatnog preseka. Molekul vode ima simetričan V oblik jer se dva mala atoma vodonika nalaze na jednoj strani relativno velikog atoma kiseonika. Ovo čini molekul vode veoma drugačijim od linearnih molekula, u kojima su svi atomi raspoređeni u lancu. U normalnim uslovima, triatomski molekuli formiraju gasove, a molekuli vode formiraju tečnost. Zašto? Molekuli vode su međusobno povezani vodoničnim vezama, formirajući snažnu i uređenu strukturu, kao tim koji se drži zajedno prijateljskim vezama. Molekuli vode također imaju jedinstveno svojstvo kombinovanja u klastere. Drugim rečima, voda je složena tečnost, sastavljena od ponavljajućih grupa. Kao rezultat, voda ima anomalne temperature smrzavanja i ključanja u poređenju sa drugim triatomskim supstancama. Ako bi se voda pridržavala opštih pravila, trebalo bi da se zamrzne na temperaturi od oko -100 stepeni Celzijusa i da ključa na temperaturi od oko +10 stepeni Celzijusa.
skoro sva svojstva vode ne pokoravaju se logici zakona fizike koji regulišu druge supstance. Prva karakteristika. Voda ima najveći specifični toplotni kapacitet i toplotu fuzije, odnosno voda se, u poređenju sa drugim supstancama, teže zamrzava, a led se teže topi. Zbog ove osobine, svetski okean je regulator zemljine klime. Okeanska voda hladi se sporije od vazduha i tla, omogućavajući joj da skladišti toplotu tokom dana i polako je oslobađa noću. Leti, okean apsorbuje višak toplote, a zimi je postepeno oslobađa. Na ovaj način, okean deluje kao džinovski termostat, ublažavajući temperaturne fluktuacije. Druga karakteristika, kada se temperatura vode promeni, menjaju se i njena svojstva. Minimalni toplotni kapacitet vode postiže se na temperaturi od 37 stepeni Celzijusa. Upravo je ta činjenica od velikog značaja za žive organizme koji čine 2/3 vode. Normalna telesna temperatura ljudi i toplokrvnih životinja je 36 do 39 stepeni Celzijusa, što je upravo u ovom temperaturnom opsegu. Na ovoj temperaturi najefikasnije se odvijaju najsloženije biohemijske metaboličke reakcije. Kao da je sama priroda obezbedila da živi organizmi mogu da zadrže svoju toplotu bez trošenja mnogo energije i tako nastave svoj razvoj. Treća karakteristika vode. Treća osobina vode, kada se većina supstanci zagreje, njihova gustina postaje manja, molekuli izgleda da se razmiču, a kada se ohladi, njihova gustina postaje veća, molekuli se približavaju. Ali sa vodom stvari se dešavaju malo drugačije. Kada se voda ohladi na 4 stepena, njena gustina se zaista povećava, kao i većina drugih supstanci. Ali onda, kada se voda još više ohladi, od 4 do 0 stepeni, njena gustina počinje da se smanjuje. Ispostavilo se da voda ima najveću gustinu na temperaturi od 4 stepena, a ne na 0. I evo gde zabava počinje. Kada se voda pretvori u led, njena gustina se odmah smanjuje za više od 9%. To jest, led zauzima veću zapreminu od tečne vode. Ovo je veoma neobično svojstvo vode. Pošto led postaje lakši od vode, ne tone. Ostajući na površini, štiti vodu i sva živa bića u njoj od potpunog smrzavanja. Ako bi se, naprotiv, povećala gustina vode kada bi se smrzla, led bi potonuo. Tada bi se sva voda u jezerima, rekama i okeanima potpuno zamrznula, pretvarajući se u čvrste blokove leda. To bi dovelo do smrti svih živih bića. Jedinstvena svojstva vode povezana su sa prisustvom vodoničnih veza između molekula. Ovo igra ključnu ulogu u određivanju njegovih fizičko-hemijskih svojstava. Promene fizičkih svojstava vode mogu imati ozbiljan uticaj na toplotni bilans svetskog okeana, njegovu sposobnost akumulacije i prenosa toplote. Sada imamo gotovo sve spremno da razumemo razloge za ono što se dešava sa klimom. Dakle, znamo da se okean zagreva alarmantnom brzinom. A znamo da, pored đubreta koji pluta na površini, postoje i ogromne količine plastike na dnu okeana. Također smo otkrili da skoro svaka kap u okeanu sadrži čestice mikro i nanoplastike i da sama voda ima jedinstvena svojstva. Sada ostaje posljednji korak, saznati kako se ova jedinstvena svojstva vode menjaju pod uticajem plastičnih čestica. Kada ovo shvatimo, onda će nam postati jasan razlog nenormalnog zagrevanja okeana i bit će jasno šta treba da se radi. Uticaj mikro i nanoplastike na svojstva vode. Plastika je derivat nafte. Ne razlaže se, već se raspada na mikro i nanoplastične čestice. Nanoplastične čestice su toliko male da su manje od veličine virusa. Kada takve čestice uđu u vodu, one narušavaju njenu uređenu strukturu, koja se zasniva na vodoničnim vezama između molekula. Ove veze određuju ključna svojstva vode, a njihove promene utiču na njene fizičko-hemijske karakteristike. Nanočestice nekih plastičnih masa, kao što su polietilen tereftalat 5 i najlon, sadrže atome kiseonika i azota.
Ovi atomi su sposobni da formiraju vodonične veze direktno sa molekulima vode. Kao rezultat, takve čestice su, takoreći, ugrađene u njegovu uređenu strukturu, menjajući organizaciju i narušavajući osnovna svojstva. Pored toga, u vodenim rastvorima gde su prisutne različite supstance, kao i kada se pH i temperatura menjaju, čestice nanoplastike mogu postati električno naelektrisane. Ovo se dešava usled hemijskih promena na njihovoj površini, kao što je oksidacija i zbog apsorpcije iona kao što su natrijum Na+ i hlor Cl- u morskoj vodi. Naelektrisane plastične nanočestice, okružene ionima, privlače molekule vode i formiraju višeslojni kaput molekula oko sebe. Na jeziku hemije, ovo se zove hidratacija, a sam kaput se naziva hidratantna školjka. Istraživači sa Federal Polytechnic School Lausanne odlučili su da otkriju kolika je ova hidratantna ljuska za ione, odnosno koliko molekula vode reaguje na ion. Došli su do iznenađujućih rezultata. Ispostavilo se da jedan ion može uticati na oko 1.000.000 molekula vode koji ga okružuju. Ovaj efekat je pojačan ako čestica ima visok površinski naboj i visoku koncentraciju apsorbovanih iona. Kao rezultat, jedna čestica nanoplastike može promijeniti svojstva 1.000.000 molekula vode. Molekuli vezani u hidratacionom omotaču su manje pokretni, što smanjuje njihov doprinos ukupnom toplotnom kapacitetu vode. To jest, sa istim spoljnim grejanjem, takva voda će se zagrejati brže, a kada se ohladi, brže će se ohladiti u poređenju sa čistom vodom. Pored toga, poremećena struktura vodoničnih veza oko nanoplastike dovodi do smanjenja toplotne provodljivosti vode. To znači da voda u blizini nanoplastike može biti toplija zbog svoje manje sposobnosti da provodi toplotu. Dakle, nanoplastika aktivno reaguje ne samo sa ionima i nečistoćama prisutnim u vodi, već i sa njenim molekulima, menjajući strukturu vodoničnih veza, što određuje ključne osobine vode. Kao rezultat, menja se njegov toplotni kapacitet i toplotna provodljivost. To dovodi do povećanja temperature i zagrevanja celog okeana. Važno je napomenuti da čak i male količine nanoplastike mogu imati dramatičan efekat na svojstva vode. Ovo zahteva dalje istraživanje i procenu koncentracija nanoplastike u različitim vodenim sredinama da bi se u potpunosti razumeo njen uticaj. Nanoplastične čestice u okeanu su kao muva u masti. Mikro i nanoplastika se prenosi kroz okean strujama. Plutajuće čestice ostaju na površini, dok gušća mikroplastika ili ona kontaminirana biotom tone na morsko dno. I da se setimo zona termoklina. Ovi slojevi vode imaju različite temperature i gustinu, tako da se mikroplastika ovde može akumulirati u značajnim količinama. Pogledajmo ovo vizuelno na primjeru višespratnice. Zamislite zgradu od 10 spratova sa termalnim utikačima na 5. i 10. spratu koji ometaju normalno odvođenje toplote. Umesto da se ravnomerno raspoređuje, toplota se akumulira na ovim spratovima i ne izlazi kroz krov. Termovizir će pokazati da je temperatura unutar ove zgrade znatno više od one u sličnoj zgradi bez termoutikača. Slično, nanoplastika u vodenoj sredini remeti prirodne mehanizme razmene toplote. Dakle, povećanje koncentracije nanoplastike u okeanskim vodama dovodi do poremećaja prirodnih mehanizama prenosa toplote. Ovo bi na kraju moglo doprineti porastu temperature okeana, što bi uticalo na klimu cele planete. Kada se voda zagreje, ima tendenciju da odaje višak toplote. Kada se voda zagreje, njeni molekuli počinju da se kreću brže, jureći ka površini. Uticaj na atmosferu. Zbog viška energije, neki molekuli vode se odvajaju od drugih molekula i pretvaraju se u paru. Zamislite balon koji se polako diže u nebo. Ovaj balon je naša vodena para. Kako se visina povećava, temperatura vazduha se smanjuje. U ovim uslovima, vodena para počinje da se kondenzuje, pretvarajući se u sitne kapljice. Ali da bi se kapljice vode formirale, potrebna im je podrška mikroskopske čestice koje se nazivaju kondenzaciona jezgra. To mogu biti čestice prašine, morska so ili čađ. Što je više kondenzacionih jezgara, proces ide brže.
U atmosferi se vodena para i kapljice vode sudaraju sa električnim poljima i statičkom napetošću atmosfere prisutnom u okolnom vazduhu i dobijaju električni naboj. Naboji su izuzetno važni, a u procesu formiranja oblaka su praktično sve. Ako ste u blizini lošeg vremena i grmljavine, znate da neki oblaci imaju električno naelektrisanje. Ali odavno je otkriveno, iako se sada ne smatra posebno važnim ili relevantnim, da su u stvari svi oblaci naelektrisani. Dakle, ako pogledate oblak, kakav trenutno vidim, postavlja se pitanje, kako nastaju, šta se tamo dešava. I otkrili smo da naboji igraju ključnu ulogu. Naelektrisane kapljice počinju da se privlače kao mali magneti, što ubrzava proces formiranja velikih kapljica. Ove kapljice se kombinuju i formiraju oblake i padavine, uključujući grad. Ali kada se mikro i nanoplastične čestice mešaju, one mogu poremetiti delikatnu ravnotežu ovih električnih i vodenih procesa u atmosferi. Interakcija kristala leda i čestica aerosoli, uključujući plastiku, povećava elektrostatički naboj atmosfere. Šta više, mikro i nanoplastične čestice postaju efikasni centri za kondenzaciju vodene pare. Oko ovih naelektrisanih čestica brže se dešava proces formiranja kapljica vode, kristala leda i grada. Što je veća površina nanočestica, veći je grad i kišni oblaci koji se formiraju u atmosferi. Već vidimo da su takve pojave sve češće i destruktivnije. Prisustvo mikro i nanoplastike može uticati na gustinu i fizička svojstva isparavanja sa površine okeana, usporavajući njegov porast. To je kao da imate kamenčić vezan za konac na balonu. Kao rezultat, oblaci se formiraju na nižim visinama, obično ispod vakma. Nisko ležeći oblaci su manje efikasni u kretanju i distribuciji padavina. Ovo uzrokuje suše u nekim regionima i prekomerne padavine u drugim. Veći oblaci, poput ćebeta, zadržavaju toplotu u atmosferi i sprečavaju je da se rasprši u svemir. Rastuće temperature dovode do još većeg isparavanja vode iz okeana i mora. I što je više vlage, atmosfera postaje toplija. To je začarani krug. I vredi napomenuti da se za svaki stepen zagrevanja vlaga u vazduhu povećava za približno 7%, a broj udara groma za 12%. Ova vlaga dolazi uglavnom iz okeana, pružajući dodatnu kišu tokom oluja. Istovremeno, u područjima gde nema kiše, zemljište se brže suši, što dovodi do intenzivnijih suša, toplotnih talasa i požara. Kombinacija povišenih temperatura i povećanog sadržaja vodene pare u atmosferi uzrokuje da ona postane nestabilnija. To dovodi do povećane konvekcije i više oluja. Neki od njih, oni najjači, razvijaju se u grmljavini. U takvim uslovima povećava se rizik od jakih grmljavina. Kada grmljavine počnu da se kombinuju i međusobno deluju, kao u tropskim olujama, mogu se razviti u snažnije uragane. Svi ovi faktori doprinose povećanju rizika od oluja, jakih oluja sa grmljavinom, posebno oluja superćelija koje proizvode grad i, na nekim mestima, pod pravim uslovima, mogu proizvesti tornada. Ekstremno zagrevanje okeana i višak električne energije i toplote u atmosferi dovode do pogoršanja klimatske situacije. Nenormalan grad, jaka kiša, snažne oluje, uragani, munje i sprajtovi rastu alarmantnom snagom. Klimatski događaji postaju sve destruktivniji i opasniji. Interakcija sa magnetnim poljem planete. Okeani pokrivaju oko 70% zemljine površine. Ovo nisu samo džinovski rezervoari za vodu, već složeni električni sistem. On je u interakciji sa magnetnim poljem planete.
Magnetno polje štiti površinu Zemlje od sunčevog vetra i opasnog kosmičkog zračenja. Deluje kao neka vrsta štita, bez njegovog postojanja atmosfera bi bila uništena. Zemljino magnetno polje se stvara duboko unutar planete, gde se tečno spoljno jezgro stalno kreće oko čvrstog unutrašnjeg jezgra, delujući kao džinovski prirodni generator. Ovo polje generiše jezgro i stupa u interakciju sa električnim fenomenima u okeanima i atmosferi. Zahvaljujući solima, morska voda može da provodi struju, slično kao žice u našim kućama, tako da okean provodi električnu struju. Ali kada okeani i atmosfera postanu zagađeni na mestima gde postoji visoka koncentracija plastike, posebno nanoplastike, hemijska i električna svojstva vode se menjaju. Što je voda zagađenija, to više pati atmosfera. Kada kontaminirana voda ispari, sa sobom nosi metale, mikroplastiku i druge supstance. Zamislite da imate moćan magnet veličine vašeg dlana, ali ako stavite komad gvožđa u blizini, deo magnetnog polja je preuzet njime, smanjujući ukupnu snagu magneta. Nešto slično se dešava sa atmosferom i hidrosferom. Ovo može dovesti do lokalnih anomalija u magnetnom polju i trebalo bi da bude predmet proučavanja, posebno tokom perioda globalnih klimatskih promjena. Da, sada znamo da je glavni faktor koji utiče na klimu okeana njegovo zagrevanje, a mikroplastika pogoršava ovaj proces. Imperativ je da preduzmemo odlučnu akciju da očistimo okean u bliskoj budućnosti kako bismo spasili planetu i sav život na njoj. Danas na najvišem nivou postoji shvatanje da se ubrzano približavamo tački bez povratka. Vodena kriza. Izveštaj Globalne komisije za ekonomiju vode, objavljen u oktobru 2024. godine, tvrdi da je po prvi put u ljudskoj istoriji globalni ciklus vode prekinut. Klimatske promjene imaju sve ozbiljniji uticaj na dostupnost vodnih resursa. Do kraja ove decenije, potražnja za slatkom vodom će premašiti ponudu za 40%, pošto su svetski vodovodni sistemi izloženi neviđenom stresu. Oko 70% svetske slatke vode koristi se za navodnjavanje useva. Međutim, mnogi sistemi za navodnjavanje su neefikasni, što dovodi do značajnih gubitaka vode. Rastuće temperature, promjenjivi obrasci padavina i češći ekstremni vremenski događaji ugrožavaju globalnu sigurnost hrane. Već se predviđa da će više od polovine svetskih zaliha hrane nestati u narednih 25 godina, a 3 milijarde ljudi već živi u uslovima nestašice vode. Ovo je zaista veoma alarmantno i u bliskoj budućnosti će uticati na ceo svet. Vrednost okeana za održavanje života na planeti je jasna, a svetski lideri već govore o potrebi hitne akcije. Izveštaj UNESCO o stanju okeana za 2024. godinu ima za cilj da informiše kreatore politike i pokrene akciju za stvaranje okeana koji nam je potreban za budućnost kakvu želimo. Predsjednik Generalne skupštine UN-a, gospodin Francis, s pravom je izjavio da je okean naš najjači saveznik u borbi protiv klimatskih promjena. Stoga je naša zajednička odgovornost da postavimo pravi kurs i ponovo se posvetimo održivom upravljanju dragocenim resursima okeana kako bismo osigurali njihovu dostupnost za generacije koje dolaze. I naučnici znaju da ako nemamo okean, nećemo imati biljke na kopnu, nećemo imati kiseonik, nećemo imati sposobnost da preživimo. Generalni sekretar UN-a Antonio Guterres također je naglasio potrebu za hitnim delovanjem, pozivajući vlade, preduzeća, investitore, naučnike i zajednice da se okupe kako bi zaštitili naš okean. Marina Ovcinova, predsjednica Međunarodnog javnog pokreta Allatra, dala je ključnu izjavu na sastanku COP29 da broj klimatskih katastrofa raste brzinom bez presedana, a također je istakla: ne shvatamo koliko je vremena ostalo do tačke bez povratka. Jasno je da je održavanje zdravih okeana ključno za budućnost naše planete. Kao što vidimo, postoji razumevanje kritičnosti postojećeg stanja. Mnogo se velikih reči govori o čišćenju okeana, ali koji konkretni koraci se trenutno preduzimaju da bi se naša planeta, koju je pogodio opasan virus, izlečio? Za sada možemo samo da kažemo da je pacijent više mrtav nego živ,
i da je samo pitanje vremena kada će prestati da diše. Šta onda rade doktori? Sizifov zadatak. Kako bi se situacija nekako popravila, pokušavaju se očistiti okean od krupnih površinskih ostataka. Razne organizacije i inicijative rade na projektima prikupljanja plastike i drugog smeća koje pluta na površini. Najambiciozniji projekat čišćenja okeana je inicijativa The Ocean Cleanup. Njihova tehnologija se sastoji od 2 plovila koja plove po vodi i za sobom vuku barijeru dugu oko 2,2 km koja ide pod vodu za 4 metra. Na ovoj dubini je koncentrisana većina površinskih plastičnih ostataka. Otpad se sakuplja u veliku vreću, a kada se napuni, odvlači se do nekog od brodova, gde se plastika sortira i pakuje. Nakon toga, vreća se spušta nazad u vodu i proces počinje iznova. Na prvi pogled zvuči odlično, ali ima nekoliko nijansi. Kada se đubre hvata, zajedno sa plastikom se hvataju i živi organizmi koji žive na površini vode, kao što su mikroskopske alge, mlade ribice i meduze. Niko još nije tačno izmerio koliko je živih bića uhvaćeno u mreže, ali ako se ovi organizmi unište u velikom broju, to će negativno uticati na sav morski život, jer će lanac ishrane biti poremećen. I pored mera koje su preduzete da bi se obezbedila bezbednost životinja, problem se ne može rešiti. Od novembra 2024. godine, učesnici projekta čišćenje okeana prikupili su oko 20.000 tona plastike iz svetskih okeana. Ovo je važan korak napred, ali po obimu problema to je kao kap u moru. U svetskim okeanima pluta oko 200 miliona tona smeća, a ova količina se svake godine povećava za još 11 miliona tona. Da se ovo stavi u perspektivu, 20.000 tona je samo 0,1% ukupnog smeća u okeanu. Kada se proučava problem čišćenja okeana, postavljaju se mnoga pitanja. Na primer, čak i da smo izvukli svu plastiku iz okeana, šta planiramo da uradimo sa njom? Na kraju krajeva, danas se ne reciklira više od 9% plastike. Znači, opet ćemo ga baciti na deponiju. Osim toga, čišćenje smeća je neverovatno skupo. Veliko pacifičko smeće je predaleko od obala bilo koje zemlje da bi bilo ko preuzeo odgovornost ili obezbedio novac za njegovo čišćenje. Čišćenje nereda bi, smatra Charles Moore, bankrotiralo svaku zemlju koja bi to pokušala. U svetskom okeanu postoji 5 takvih ostrva smeća. Čišćenje smeća u okeanu, sa hiljadama tona otpada koje se uhvate svake godine, a milioni tona bačeni za uzvrat, je zaista Sizifov zadatak. Čišćenje okeana biće moguće tek kada to postane zadatak celog čovečanstva, a ne samo inicijativa pojedinih aktivista. Veliki otpad je samo mali deo problema. Govorimo samo o plastici na površini okeana, a to je samo mali deo, manje od 1% onoga što zapravo pluta u okeanu, kaže Melanie Bergman, morski biolog sa instituta Alfred Wegener. Kada se plastika raspadne na mikro i nanočestice, postaje gotovo nemoguće očistiti okean od ovog zagađivača. Razvoj tehnologija za prečišćavanje vode od mikroplastike postoji, ali je još uvijek u eksperimentalnoj fazi i još uvijek je daleko od praktične primjene na globalnom nivou. Glavni problemi su ograničena efikasnost i teškoće u skaliranju takvih rešenja. Ali čak i ako prikupimo sav veliki otpad, šta da radimo sa mikroplastikom? Na kraju krajeva, rasuto je po celoj debljini okeana, a posebno ga ima mnogo na dnu. A glavnu pretnju predstavlja mikroplastika. Zaista, čišćenje okeana je kao Sizifov zadatak, pošto je količina otpada bačenog u okeane za redove veličine veća od one koja se izvlači. Šta onda treba učiniti? Jasno je da su postojeće tehnologije čišćenja potpuno neadekvatne razmerama problema. Oni samo malo usporavaju klizanje planete u klimatski ponor. Još malo i tačka bez povratka će biti prođena.
Postavlja se razumno pitanje, da li čovečanstvo uopšte ima tehnologiju da očisti svetski okean od mikro i nanoplastike, ili smo osuđeni na propast? Tehnologija već postoji. Kada vlaga isparava, mikroplastika se uzdiže sa površine vode u atmosferu. Da bismo očistili okean i atmosferu od mikro i nanoplastike, potreban nam je filter planetarnog nivoa. A ulogu takvog filtera može da obavlja generator atmosferske vode ili skraćeno AGV, kada se koristi u velikim razmerama. To je uređaj koji pretvara vlagu iz atmosfere u čistu vodu. Svakog dana voda isparava sa površine svih naših okeana, mora i jezera. Kada se podigne na određenu visinu, iznad određene tačke, hladi se do tačke rose i pretvara se u oblak. A onda, prirodno, vetar odnese ovaj oblak. Kada njegova temperatura padne ispod tačke rose, postaje kiša i ponovo menja stanje. Uklanjanjem vlage iz vazduha stimulišemo isparavanje. Uporedo sa isparavanjem, sa površine se uzdiže novi deo mikro i nanoplastike. Princip rada uređaja je sledeći. Vazduh koji ulazi u njega prvo prolazi kroz filtraciju. Voda se kondenzuje od vlage u vazduhu. Dakle, jedina stvar koju uređaj izdvaja je molekul H2O koji je manji od čestice mikroplastike. Odnosno, na ovaj način ćemo očistiti okean od mikroplastike, smanjit ćemo opterećenje vodnih resursa naše planete i na ovaj način obezbedit ćemo pijaću vodu onim regionima kojima je potrebna. Samo ovo treba da se uradi u industrijskom obimu i to na nivou globalne vlade. Tako, atmosferski generatori postaju veštački filter ugrađen u vodeni ciklus planete. Pored toga, intenzivno isparavanje hladi okean. Tehnologija kondenzacije vode iz vazduha radi na principu sličnom plazmaferezi, medicinskoj proceduri koja čisti krv. Baš kao što plazmafereza uklanja štetne komponente iz krvi i obnavlja imunitet tela, a filtriraju nanoplastiku iz vodene pare, vraćajući prirodne funkcije okeana. Tako ćemo atmosferu i okean očistiti od mikroplastike. Šta više, uz pomoć AGV instalacija dobit ćemo potrebnu količinu prečišćene vode za sve kućne i industrijske potrebe. Iskorišćenu vodu treba vratiti u zemljište, gde će stupiti u interakciju sa mikroorganizmima koji razlažu nanoplastiku, biti obogaćena mineralima i podvrgnuta prirodnom naknadnom tretmanu. Kada dođe vlaga, podzemne vode i reke koje su presušile počeće da se oporavljaju. Zemljište će postati plodno i vegetacija će oživeti. Takođe, vlažno zemljište će pomoći u izglađivanju temperaturnih fluktuacija, a visoka toplotna provodljivost vode će omogućiti efikasno uklanjanje toplote iz vrućih područja. Ovo je posebno važno u kontekstu klimatskih promena na planeti. Korišćenjem generatora atmosferske vode u svakom domu, nikada više nećete morati da koristite plastične boce. Dakle, korišćenjem generatora atmosferske vode rešit ćemo problem vode, smanjit ćemo štetu od proizvodnje plastike. Smanjit ćemo emisiju ugljenika iz transporta i pomoći ćemo životnoj sredini da se vrati u svoj prirodni ciklus. Da li će ova tehnologija moći da obezbedi vodu ljudima u pustinji? Ovo je tehnologija koja vam omogućava da stvorite vodu bilo gde. Jer sam princip ove tehnologije da se kondenzacija formira usled zagrevanja i hlađenja. Dakle, bilo da je u dolini smrti u Nevadi ili u pustinji Sahara, još uvek možemo da proizvodimo vodu tamo. To znači da možemo proizvesti vodu bilo gde na planeti. Ali postavlja se pitanje, zar nećemo isušiti vazduh na ovaj način? Što se tiče sadržaja vode u okolnom vazduhu ili atmosferi, kao što sam već rekao, ne postoji apsolutno nikakva mogućnost da se naruši prirodna ravnoteža atmosfere jer je prevelika i previše moćna. Čak i kada bismo stvorili neverovatnu, ogromnu mašinu koja bi stalno isisavala vodu iz atmosfere, ona bi odmah, kao drugom rukom, zahvatila vodu iz Tihog okeana ili najbliže vodene površine.
Dodatno, kada iz atmosfere izbacimo višak vlage, smanjuje se količina ekstremnih padavina i vetrova. Takođe se prečišćava od metana i CO2. Za samo 2 do 3 godine aktivne upotrebe generatora atmosferske vode, okean i atmosfera će biti značajno očišćeni. Čišćenjem okeana od mikroplastike vratit ćemo mu funkciju provodljivosti toplote. Okean će ponovo početi da oslobađa toplotu u atmosferu, a zatim će otići u svemir. Ovo će ublažiti destruktivne efekte kataklizma. Pored toga, prelazak na ageve će smanjiti zavisnost od površinskih i podzemnih izvora vode. Ageve mogu proizvesti potrebnu količinu vode za piće i za industrijske potrebe. Oni će postati vitalni u kontekstu vodne krize i obezbedit će održivost vodosnabdevanja. Ovo će omogućiti da se u potpunosti sprovede nekoliko ciljeva održivog razvoja UN-a odjednom. Da bi proces čišćenja okeana počeo na globalnom nivou, svu vodu moramo dobiti samo iz atmosfere, odnosno potpuno preći na agve. Uostalom, što više vlage uzimamo iz atmosfere, to će isparavanje biti intenzivnije, što znači da će se proces prečišćavanja okeana ubrzati. A za ekonomično snabdevanje agve energijom potrebno je da koristimo generatore energije bez goriva GBG. I naravno, moramo prestati da bacamo smeće u okean. Pored toga, izvršiti rekonstrukciju kanalizacionih sistema. Ovi koraci će dovesti do naučne i tehnološke revolucije, obezbediti održivo vodosnabdevanje i smanjiti negativan uticaj na klimu. Dakle, za samo 3 do 5 godina okean će praktično obnoviti svoje funkcije provodljivosti toplote. I sve to moramo da uradimo u najkraćem mogućem roku. Dakle, ovo je sjajna vest. Ispostavlja se da tehnologije sposobne da spasu našu planetu i ljude od uništenja postoje. Dakle, imamo šansu. Ostaje nam samo da rešimo organizaciona pitanja i sprovedemo rešenje. Ali ovde se javlja još jedan problem. Klimatski modeli koji uzimaju u obzir sve antropogene faktore, kako se ispostavilo, daleko su od stvarnosti. Ono što je predviđeno za 100 do 150 godina odvija se pred našim očima. Naučnici počinju da priznaju da postoji nešto drugo, nešto izvan ljudskog uticaja. Delovanje ovog nečega dovodi do sve većeg neslaganja između teorijskog modela i stvarnosti. Nazovimo to X-faktor. X-faktor. Globalne prosečne temperature ne odražavaju stvarne klimatske promene, jer se neki regioni povećavaju mnogo brže. Promene koje su se dogodile 2023. godine bile su tako ogromne i daleko iznad svega što smo ranije videli. I zato zahteva objašnjenje. Modeli koje smo koristili za simulaciju klime ne objašnjavaju ovo baš dobro. I nalazimo da kao rezultat svega ovoga dolazi do nekih promjena u obrascu okeanskih struja i atmosferskih vetrova. I tako, postojeću dodatnu toplotu, koju pomeraju okeanske struje i atmosfera i koncentriše se u određenim regionima na način koji nikada ranije nismo videli. Globalna naučna zajednica sa uzbunom posmatra kako trendovi klimatskih promjena nadmašuju njihove modele predviđanja. Šta je razlog za tako veliku nepreciznost savremenih klimatskih modela? Prema nekim stručnjacima, jedan od ključnih razloga leži u misterioznom X-faktoru. Rekordne temperature iz 2023. godine su ipak uznemirile naučnike i nagoveštavaju neke misteriozne, nove procese koji se možda dešavaju, kaže glavni naučnik NASA Gavin Schmidt. To nije bio samo rekord. To je bio rekord koji je oborio prethodni rekord sa rekordnom razlikom. U isto vreme dugoročni trendovi su nam jasni, a vođeni su gasovima staklene bašte, antropogenim uticajima, ali ono što se dogodilo 2023. godine bilo je upravo to, a onda nešto. A ovo plus nešto je mnogo više nego što očekujemo ili još možemo da objasnimo.
U ovom filmu smo pogledali jedan od faktora koji utiče na porast temperature okeana. A ovo je promjena u svojstvima same okeanske vode. Nanoplastika utiče na toplotni kapacitet i toplotnu provodljivost vode, zadržavajući toplotu u okeanskim vodama. Postoje i gasovi staklene bašte koji zagrevaju atmosferu, što za uzvrat zagreva površinu okeana. Ali da li su ovi faktori sposobni toliko da povećaju zagrevanje okeana ako priliv sa sunca ostane isti i svi antropogeni faktori se uzmu u obzir u klimatskim modelima? Ovo sugeriše da je dodatna toplota počela da teče u okean sa nekog drugog mesta. Istraživanja pokazuju da se prosječna dubina okeana zagrejala 15 puta brže u posljednjih 60 godina nego u prethodnih 10.000 godina, a stopa zagrevanja se ubrzava. Za zagrevanje dubokih slojeva gde sunčevi zraci ne prodiru potrebna je ogromna količina energije. Na primjer, tik uz obalu zapadnog Antarktika dešava se čudno zagrevanje dubokih voda Vedelovog mora. Dok se gornjih 700 metara vode jedva zagrevaju, u dubljim slojevima temperatura stalno raste. Postoji nekoliko objašnjenja za ovu anomaliju, ali nijedan od razloga još nije 100% utvrđen. Odakle dolazi dodatna toplota u dubinama okeana? Veruje se da je toplota iz nedra zemlje neznatna i da se može zanemariti. Ali možda podcenjujemo ovaj faktor. Na kraju krajeva, naše znanje o dubinama okeana je ograničeno. Činjenica je da se više od 70% morskog dna nalazi na dubini većoj od 3000 metara. Istraživanja na tako velikim dubinama povezana su sa mnogim tehničkim poteškoćama. Podvodne mašine i senzori retko dolaze do ovih područja, a proračuni se često oslanjaju na zastarele podatke. Jednostavno nemamo pojma šta se zaista dešava na dnu okeana. Na primjer, nedavno su naučnici otkrili 19.000 ranije nepoznatih podvodnih vulkana. Do danas je mapirano samo o 5% dna okeana. Dok ga ne istražimo 100%, radit ćemo gotovo na slepo. Okeanograf profesor Arthur Viterito sa Univerziteta Maryland primetio je da se od 1995. godine povećava broj zemljotresa na dnu okeana duž srednjeokeanskih grebena. Dakle, nacrtao sam seizmičku aktivnost u zonama srednjeokeanskog grebena i uporedio je sa promjenama globalne temperature. I vidimo dvogodišnje zaostajanje. Drugim rečima, seizmička aktivnost prethodi globalnim temperaturnim promjenama za oko 2 godine. Što je veća seizmička aktivnost, to je aktivnije kretanje magme u sistemu. Temperatura ove rastopljene magme može da pređe 1000 stepeni. To je upravo ono što proučavamo. Nemamo direktna merenja zapremine magme koja se diže. Sve što možemo da uradimo je da izmerimo nivo seizmičke aktivnosti, jer za to imamo globalnu mrežu seizmičkih stanica. Dakle, istraživanje Artura Viterita pokazuje da na zagrevanje okeana značajno utiču i endogeni procesi kao što su seizmička i magmatska aktivnost. Moje istraživanje pokazuje da je geotermalno forsiranje značajan faktor u globalnom zagrevanju. Kao što ovdje možemo vidjeti, Argo podaci pokazuju promjene globalne temperature na različitim dubinama u posljednjih 20 godina. Većina toplote se prenosi duž površine, ali vidimo i pojačano zagrevanje odozdo. To jest, toplota dolazi odozgo i odozdo. Nema šanse. Kao što smo istakli, ako zoomirate ovaj deo perjanice, možete vidjeti da nema šanse da više temperature ispod površinskog sloja dolaze sa površine, jer je ovdje hladna anomalija, a ispodnje topla anomalija. Ali ne može da probije ovaj sloj, poznat kao termoklina. Termoklina je u suštini posebna granica koja razdvaja tople površinske vode, poznate kao mešoviti sloj, i mnogo hladnije vode ispod njega, koje se nazivaju duboke vode. U stvari, ovaj sistem je povezan. Zapravo probija termoklinu. Nedavno je bilo zanimljivih studija koje sugerišu da je termoklina zapravo oslabila.
Ovo se dešava sinhronizovano sa povećanjem seizmičke aktivnosti u zonama srednjeokeanskog grebena. To jest, ovo nije samo slučajna pojava. Dakle, voda na površini je hladnija, a ispod nje toplija. Da li razumete? Ovo je dokaz da se geotermalna toplota diže iz najdubljih dubina na površinu. Rastuća konvekcija toplote dodatno je poboljšala ovaj proces, oslabivši termoklinu i povećavši sadržaj toplote u okeanu. Suočeni smo sa novom realnošću X faktorom. Čini se da je to glavni razlog pogoršanja stanja planete, koje je postalo primetno posljednjih decenija. A mikro i nanoplastika samo pogoršava njen uticaj. Međutim, ostaje jedno važno pitanje. Šta je tačno X faktor, sila koja zagreva vode u dubokom okeanu? Naučnici Allatre skoro 30 godina proučavaju faktor X, koji je povezan sa promjenama koje se dešavaju na planeti. To je nezavisna međunarodna grupa naučnika iz različitih oblasti nauke od nuklearne fizike i astrofizike do geologije, matematike, biologije i medicine. Oni su se udružili da sprovedu sveobuhvatna istraživanja, uključujući proučavanje klimatskih i geodinamičkih promjena. Na osnovu temeljne i dugoročne analize podataka, naučnici Allatre smatraju faktor X dodatnom toplotom izazvanom porastom magme usled cikličnih procesa. Fundamentalni naučni podaci i preporuke za klimatske akcije nalaze se u izveštaju o napredovanju klimatskih kataklizmi na Zemlji i njihovim katastrofalnim posljedicama. Ovaj izveštaj je u Vatikanu predstavila predsjednica Allatra Marina Ovcinova lično Papi Franji. Nakon pregleda podataka dobijenih od Vatikana, pokret Allatra je dobio apostolski blagoslov njegove svetosti za napore u oblasti klime i ekologije. Izveštaj je također predstavljen na COP16 u Kolumbiji i na COP29 u Azerbejdžanu. Dobio je visoke pohvale stručnjaka iz oblasti klimatologije i ekologije. Izveštaj je trenutno dostupan za pregled na zvaničnom sajtu konferencije UN-a i na sajtu Allatra. Rešavanje problema zaštite planete i ljudi od globalnih klimatskih promjena zahteva udružene napore cele naučne zajednice. Nijedna država ili organizacija ne može sama da reši ovaj problem. Kao što vidimo, situacija je postala prilično alarmantna. Pored poznatih uzroka klimatskih promjena, postoje dodatni faktori koji su i dalje slabo shvaćeni i zahtevaju dalja istraživanja. Ali teškoća je u tome što će sve to morati da se uradi u uslovima sve većeg pogoršanja klime. Drugim rečima, vreme čovečanstva da odgovori na klimatske promjene biće sve kraće. Međutim, široko rasprostranjena primjena generatora atmosferske vode je kritičan korak ka rešavanju ove krize. Na kraju krajeva, ova tehnologija će omogućiti čišćenje svetskog okeana od mikro i nanoplastike, obnavljanje ciklusa vode i toplotne ravnoteže planete i, na kraju, stabilizaciju klime. Korišćenjem AGV-a dobit ćemo neprocenjivo vreme za očuvanje naučnog i industrijskog potencijala čovečanstva, a vremenom će se pojaviti nada i prilika. Istovremeno, u društvu se moraju stvoriti uslovi koji omogućavaju naučnicima iz svih zemalja da otvoreno sarađuju, slobodno dele znanja i rade zajedno u interesu čovečanstva i za njegov opstanak. Za postizanje ovog cilja potreban je globalni mir, trajni mir između svih zemalja. Samo pod takvim uslovima moći ćemo da se istinski suočimo i prevaziđemo klimatsku krizu. Želeli bismo da istaknemo da ideje i pravci istraživanja predstavljeni u ovom dokumentarcu nude obećavajuće i praktične pristupe rešavanju izazova klimatskih promjena sa kojima se danas suočavamo. Njihova detaljna studija će dovesti do napretka u razumevanju procesa koji se dešavaju na našoj planeti. Moć promjene je u našim rukama. Zajedno možemo izazove pretvoriti u prilike za postizanje neverovatnog napretka. Vreme je da delujemo za planetu, za sebe i za generacije koje dolaze posle nas.